Planet Neptun. Planet Neptun po mnogo čemu je najudaljeniji od Sunca, najdulje mu treba za obilazak oko njega, najmanji je i najhladniji divovski planet, te na njemu pušu najbrži vjetrovi u cijelome sunčevu sustavu. Kao i za ostale divovske planete, ni za Neptun nije sasvim točno reći da je plinoviti planet. Naime, Neptunova atmosfera jest plinovita i sastoji se uglavnom od lakih elemenata, vodika i helija s primjesama bezbojnog plina metana. No debeli plašt ispod te atmosfere pod tolikim je pritiskom da su spojevi koji ga čine u tekućem stanju. To su voda, amonijak koji je za ljude otrovan i metan. A u središtu Neptuna vjerojatno je stjenovita i ledena jezgra. Neptun ima magnetsko polje, ali zanimljivo je da os magnetskog polja nije u istome smjeru kao os rotacije Neptuna, nego je pod nagibom od 47 stupnjeva. Ne znamo točno zašto. Aurore na Neptunu postoje, ali su vrlo slabe. Vjerojatno zato što je toliko daleko od Sunca i zato što je magnetsko polje pod ovako čudnim kutom. Dan na Neptunu traje nešto više od 16 zemaljskih sati. A da živite na Neptunu, jedna neptunska godina trajala bi vam 165 zemaljskih godina. Toliko Neptunu treba za jedan obilazak oko Sunca. Razlog tomu je to što je toliko daleko od Sunca. On je čak 30 puta udaljeniji od njega nego Zemlja. Prosječna temperatura na Neptunu je minus 200 Celzijevih stupnjeva. No s obzirom na to da je Neptun, slično kao i Zemlja i Mars, pod nagibom u odnosu na ravninu u kojoj se giba oko Sunca, na njemu postoje godišnja doba. Ali pazite sad, svako godišnje doba traje više od 41 zemaljske godine.